Završetka aktualnog sata aktualne županijske skupštine, ali ne bi ja o skupštini, ja bi o nečemu drugom. Dakle, rezultat svakih demokratskih izbora i dobivanje povjerenja građana za obnašanje određene funkcije ima samo jedan cilj. Funkcioniranje izvršne vlasti i sposobnost donošenja odluka. Jer je to preduvjet za napredak određene regije, u ovom slučaju govorimo o županiji, odnosno gradu. Nažalost, mi smo svjedoci da oni koji su dobili povjerenje građana jednostavno ne funkcioniraju. Nije predmet ove tiskovne konferencije njihovo nefunkcioniranje, nego blokada županije. To je već sada potpuno evidentno. S obzirom na činjenicu da je HDZ na zadnjim izborima izgubio izbore, mi smo u oporbi, a oni koji su stekli povjerenje građana moraju pokazati sposobnost donošenja odluka. I današnja nastava skupštine ima određeni dnevni red na kojem se očekuje donošenje odluka. S obzirom da ta većina koja je stvorena kaže da je sposobna raditi, nema potrebe da županijski vijećnici HDZ-a dalje sudjeluju, dakle prepuštamo da opravdaju povjerenje koje su dobili u